Ministarstvo prosvjete i kulture već priprema neophodnu dokumentaciju za renoviranje studentskih paviljona 1 i 2, a obezbiđena su i sredstva od 1,5 milijuna maraka. Cilj je, kako kaže ministar Dani Malešević, da početkom građevinske sezone isti budu sanirani. Saglasan je da su postojeći uslovi za smještaj studenata Univerziteta u Banja Luci zadovoljavajući, a još će biti bolji kada u funkciji bude i 4. paviljon. Očekujem da će studenti u paviljon 4 useliti tek u sljedećem semestru. Ja bih volio da je to bilo sada i da je bilo mogućnosti sada, ali imamo procedure, nabavki takve kakve imamo. Ja tu nisam ništa mogao da utičem i da ispravim. Novi studentski smještaj doniće i nove cijene. Što su uslovi smještaja u paviljonu 1 i 2 malo loši, i tu ćemo ostaviti cijenu smještaja na ovom nivou, a da u paviljonu 3 i sljedećem paviljonu 4 da bude viša cijena. Najvjerovatnije da ćemo ići ka diferenciranim cijenama shodno uslovima smještaja u studentskom centru. Govorimo da imamo 3 paviljona gdje isti uslovi nisu sva 3 paviljona. Studenti ipak smatraju da je potrebno poboljšati uslove smještaja i hrane, te da se nakon toga može razgovarati o njihovoj cijeni. Trenutno smještaj u prvom i drugom paviljonu, gdje je problem sa instalacijama, gdje se dosta energije i vode gubi, a na osnovu toga nastaju troškovi i u dom. I da bi dom regulisao te troškove, teži se povećanje cijena. Inače, ishrana za mjesec dana u ovom centru košta 75, a smještaj 10 konvertibilnih maraka, dok su pojedine socijalne kategorije oslobođene plaćanja.